Dragi moji, dobrodošli na naše novo druženje. Nikada do sada nije u svetu vladalo tako veliko interesovanje za hrišćanstvo i za ono što je sa njim u vezi i nikada do sada nije bilo toliko različitih mišljenja o njegovom osnivaču. Isus Hristos je za mnoge Sin Božji, spasitelj sveta. Drugi smatraju da je veliki prorok, Boži poslanik, socijalni reformator, zaštitnik slabih i potlačenih, slavni govornik i propovednik, a neki kažu da je on samo legendarna figura, stvorena na osnovu spisa proroka i starih verskih učitelja i da nema nikakvih sigurnih istorijskih dokaza da je postojao u vreme i na mestu gde ga stavlja hrišćanska tradicija i sveto pismo. Mi se možemo složiti sa svim ovim mišljenjima, osim sa posljednjim, jer iako su vreme i mesto njegovog rođenja, način njegovog rada, njegova smrt i njen značaj zaista prorečeni stotinama godina pre nego što je došao, to samo dokazuje božansko nadahnuće svetih spisa i njihovu vrednost. Postoje sigurni istorijski dokazi da Božja reč ne govori uzalud. Isus je bio veliki govornik i propovednik, koga su hiljade slušale i išli za njim, koji je svojim jednostavnim rečima ostavljao tako dubok utisak na slušaoce, da su morali priznati da čovjek nikada nije govorio kao on. On je tešio slabe i žalosne, hrabrio obeshrabrene, pokazivao ljubav prema onima koje su svi odbacili, prezreli, kao što to niko ni pre njega, a ni posle njega nije znao ni hteo da čini. Njegove reči o jednakosti svih ljudi pred Bogom, bez obzira na rasu, poreklo, pol i boju kože, uzdrmali su temelje robovlasničkog društva. On je prorok čija su se proročanstvo o razorenju Jerusalima i okolnostima pri tome doslovno ispunila, a druga se ispunjavaju i u naše vreme. Ali on je za nas hrišćane mnogo više od svega što smo kazali do sada. Mi verujemo da je iz ljubavi došao na ovaj svet, da ga je Otac poslao da umre za nas i da nam time omogući spasenje i večni život. To kaže jedan od njegovih učenika koji piše u Evanđelju. Jer Bogu tako omilje svet da je i Sina svojega jedinorodnoga dao, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Ovi lepi stihovi se nalaze u Evanđelju po Jovanu, 3. glava 16. stih. Međutim, ovaj put nam je cilj da vidimo s kakvim podacima o Hristu raspolaže istorija i da li se na osnovu njih mogu bez kolebanja odbaciti kao neosnovane sve sumnje u Hrista kao istorijsku ličnost. Kao prvo, navedimo svedočanstvo istoričara Josifa Flavija. Iako verujemo da to ime nije nepoznato, ipak da bismo u potpunosti shvatili svu važnost onoga što on iznosi, treba kazati nešto i o njemu samome. Rođen je 37. godine posle Hrista, dakle samo nekih 5 ili 6 godina posle Hristove smrti. Godine 70. je zajedno sa hiljadama drugih posle razaranja Jerusalima odveden u Rim. Imao je sreću da ga imperator Tit zavoli, posini i da mu omogući da se bavi svojom omiljenom naukom i istorijom. Josif Flavije je savremenik apostola Pavla, a čini se da je umro u isto vreme kada i posljednji od apostola Jovana. I njihova najvažnija dela su napisana otprilike istovremeno. Dakle, to je čovjek za koga se može reći da je bio na samom izvoru događaja i da se zato njegovim izveštajima može i mora pokloniti poverenje. On opisuje život i rad Jovana Krstitelja, njegovo zatočeništvo i mučeničku smrt, ali u 18. knjizi svog velikog i mnogocenjenog dela judejske starine daje veoma interesantan podatak o Isusu Hristu.
U to doba živao je Isus, mudar čovek, ako se sme nazvati čovekom, jer je vršio na obična dela i bio učitelj ljudi koji revno slušaju istinu. Imao je mnogo učenika koji su išli za njim, kako među Judejcima, tako i među Grcima. On je bio Mesija. Iako ga je Pilat na optužbu glavara našeg naroda razapeo na krst, to nije smetalo da ga njegovi učenici ljube kao i pre. On im se javio 3 dana posle smrti, kao što su božanski proroci to i mnogo drugo čudo njemu predskazali. I sada još postoje ljudi koji se po njemu nazivaju hrišćanima. Još jednom spominje on Isusa u 20. knjizi kada govori o starešini hrišćanske crkve u Jerusalimu. Jakov, brat Isusa koji je nazvan Hristom. Ne treba da nas čudi što su ove reči pune divljenje prema ličnosti Isusa Hrista i prema delu koje je izvršio na ovoj zemlji. Iako je Jevrejin, Flavije je poštovao i cenio sve religije i tražio u svakoj delići istine. Pripadao je struji, takozvani sinkretista, to jest prihvatio je sve što je smatrao istinitim u bilo kojoj religiji. Uostalom, spomenute reči nalazimo u svim rukopisima njegovih dela, pa i u onim najstarijim. Već samo ovaj jedan podatak bio bi dovoljan da nas uveri da ličnost Isusa Hrista nije nepoznata istoriji, ali postoje i drugi dokazi u prilog Isusa Hrista kao istorijske ličnosti. U 15. knjizi svojih anala rimski istoričar Tacit piše: da bi učutkao glasove koji su ga optuživali da je zapalio Rim, Neron je prebacio krivicu na druge i osudio ih na razna mučenja. To su bili oni koje je narod mrzeo kao zločince i prezrivo nazivao hrišćanima. To ime su oni dobili po svom vođi Hristu, koji je pod vladom Tiberija bio osuđen na smrt kao zločinac. To se zbilo pod namesnikom Pontijem Pilatom. Čuveni požar Rima, o kojem govori Tacit, buknuo je 19. jula 64. godine i trajao je više od 6 dana, uništivši veliki deo grada. U velikom progonstvu koje je tada započelo, zapravo samo bilo nastavljeno, izgubila su život 2 velika propovednika hrišćanstva, apostol Petar i Pavle. Tako bar kaže tradicija. Inače, ovo se progonstvo produžilo sve do godine 68. kada je i sam car Neron, zbog svoje surovosti i okrutnih dela, izgubio život u jednoj dvorskoj zaveri. U navodima ovog istoričara imamo 2 momenta. Prvo je što potvrđuje da je hrišćanima nametnuta krivica za požar, a drugo je što dovodi u vezu hrišćanstvo sa smrću Isusa Hrista 31. godine za vreme Pontija Pilata. Ovo je važno zato što su mnogi tvrdili da je hrišćanstvo pokret potlačenih, koji sa pojavom Isusa Hrista nema nikakve veze. Tacitov izveštaj dobio je na važnosti time što Tacit nije ni hrišćanin ni Jevrejin, nego osvedočeni mnogobožac koji svakako mrzi hrišćane. Važan je izveštaj rimskog pisa Svetonija, koji u svojoj knjizi Život cara Klaudija da je isto tako značajan dokaz. On kaže da je car Klaudij oko 50. godine isterao iz Rima Jevreje koji su izazivali nemire zbog nekog Krestusa. Krestus je zapravo Hristos o kome su se vodile žučne rasprave među Jevrejima. Podatak o ovom nalazimo u delima apostolskim 18, 1. i 2. stih, gde se kaže: jer Bejaš zapovedio Klaudije da svi Jevreji odu iz Rima. Vidimo da Svetonije, kao i većina Rimljana onog doba, ne razlikuju hrišćane od Jevreja. Bez sumnje se ovde radilo o preprekama između onih koji su bili za Hrista i onih koji su bili protiv njega. Da spomenemo još i pismo Plinije mlađeg caru Trajanu 111. godine. Po carevom naređenju, on je kao namesnik Vitanije ispitivao verovanja i običaje hrišćana.
on piše sljedeće. Oni tvrde da se sva njihova greška i zabluda sastoji u tome što se određenog dana sakupljaju pre rađanja sunca i pevaju hvalospeve Hristu kao Bogu. Obavezuju se zakletvom ne na zločin, nego da neće krasti, da neće pljačkati i da neće činiti preljubu, da će ispunjavati svoje obećanja, plaćati porez. Posle ovoga imaju običaj da se raziđu i ponovo sastanu da jedu sveto jelo. Mislim da je sasvim nepotrebno iznositi dalje dokaze, jer su već ovi potpuno dovoljni da nam dokažu da su ime i ličnost Isusa Hrista bili dobro poznati ljudima prvih vekova. Da tada niko nije sumnjao u njegovo postojanje, dokaz su i sami neprijatelji hrišćanstva. Koliko god su se Cezlo, Porfirije, Julijan Apostata, Hieroklo i ostali trudili da hrišćanima pripišu sva moguća nedela i zablude i da sruše osnovne istine hrišćanstva, oni nikada ni jednom rečju nisu izrazili sumnju u postojanje Isusa Hrista. A da postoji najmanji dokaz u prilog takvoj sumnji, verujem da oni nikako ne bi propustili priliku da to iznesu. Ipak, najlepše izveštaje o Isusu Hristu nalazimo u delima njihovih učenika. To su bili jednostavni ljudi, ribari. Oni s ljubavlju i odanošću govore o svom učitelju i gospodu. Oni imaju potpuno poverenje u njega, znaju da ih beskrajno ljubi, da iz ljubavi prema njima došao na ovaj svet. Oni su ga primili kao svog ličnog spasitelja i celi svoj život su proveli u njegovoj službi, šireći njegovu nauku po celom svetu. Bezbrojni hrišćanski mučenici u toku proteklih vekova nedvosmisleni su dokaz da je Isus zaista živeo u njihovim srcima i da nikakav zračak sumnje nije kvario njihovu veru u postojanje onoga koji je za njih dao svoj život. Čitajmo te jednostavne izveštaje i dozvolimo da i naša srca ispuni ta ista ljubav prema Isusu Hristu. U njemu ćemo naći mir i spokojstvo, a kada jednom opet bude došao, on će dati večan život svakome koji ga ljubi i drži njegove zapovesti.